A ovdje je ekipa Mrak. Ovdje se u razvoru radi operacija na otvorenom srcu. Ma ovo će da bude lijepo je A evo ga i glavni nadzorni organ. Ili možda bude samo organ. Polni organ snima. Samo da ga šajdarimo čekićem. Inače on je iz servisa, Miki. Ovo je Miki.